U najmanjoj opštini Zlatiborskog okruga Kosjerić ima 9 sportskih klubova. Košarkaški klub Crnokosa, fudbalski klub Crnokosa, fudbalski klub Sečica, streljačko-sportsko društvo Oko Sokolovo, ženski odbojkaški klub, klub malog fudbala, udruženje sportskih ribolovaca, planinarsko-ekološko društvo Subjel i karate klub Crnokosa Kosjerić. Kolika su sredstva u toku 2020. godine izdvojena iz opštinskog budžeta za sport i sportsku infrastrukturu i da li će se promeniti u 2021. godini? Razgovarali smo sa Ljubišom Đokićem, referentom za sport opštine Kosjerić. Pa sredstva iz budžeta koja su predviđena za 2021. godinu ostala su ista u odnosu na 2020. godinu, a tu sredstva za sport koja su odvojena za programska finansiranja sportskih klubova su 6 miliona dinara, a nešto više od 3,5 miliona dinara izdvojena su sredstva za održavanje sportske infrastrukture, a tu pre svega mislim na održavanje dve sportske hale u Kosjeriću, terene za male sportove i dva fudbalska igrališta. Pored nedovoljnih finansijskih sredstava, opština Kosjerić se susreće i sa problemom nedovoljnog broja dece, kao i tim da deca posle osnovne i srednje škole odlaze u veće gradove. Pa jedan procenat dece koji se ne takmiči i koji se ne bavi sportom, pa kada one koji se bave sportom rasporede na sve ove klubove koje sam naveo, tako da dolazimo u situaciju da sportski klubovi jednostavno seniorske selekcije koje se takmiče, malte ne ista deca koje se takmiče i za seniore, i za pionire, i za kadete i juniore, tako da kažem, nema mnogo dece koji su uključeni u sportove. Pandemija koronavirusa je dosta uticala na postizanje boljih rezultata, jer je na početku pandemije obustavljen rad svih sportskih klubova. Sportski klubovi pored takmičenja nisu imali mogućnosti da se adekvatno pripremaju, da treniraju. Sada je situacija nešto druga, mada neki sportski savezi, a tu pre svega mislim na odbojkaški sportski savez, je do daljnjeg obustavio rad i takmičenje svih sportskih selekcija do daljnjeg. Đokić se nada da će sljedeća godina biti povoljnija za sport i da će se stanje sa koronavirusom poboljšati, kako bi sportski klubovi mogli da nastave svoje planirane aktivnosti.